Nakon što danas nije potpisan ugovor o nabavci vakcina protiv koronavirusa između dobavljača i Zavoda za javno zdravstvo Federacije, uslijedilo je cjelodnevno zasjedanje članova ad hoc komisije za nabavku vakcina. Da li je nešto konkretno dogovoreno, pitamo našu reporterku Lejlu Čeljo. Tako je, u toku je sjednica Vlade Federacije, doduše ovaj put u online formatu. Očekujemo po završetku da ćemo i dobiti neke konkretne informacije. Ono što znamo za sada jeste da će se direktor Davor Pehar, direktor Zavoda za javno zdravstvo, obratiti predstavnicima vlade, upoznati ih sa današnjim zaključcima ad hoc komisije koja je danas zasjedala. Ono što je zanimljivo, kazali su iz komisije, ostaju pri ranijem stavu kada su u pitanju dobavljači. U priči su i dalje one dvije firme, MGM Farm iz Kaknja i Krajna Grup iz Banja Luke. Poznato je da je bilo problema sa dostavljanjem dokumentacije. Danas su iz ad hoc komisije poručili rok za dostavu dokumentacije je sutra u 16 sati. Novost je ta što su u ovu priču uključeni i novi dobavljači. Znači, svi oni koji žele učestvovati u nabavci vakcina mogu također poslati svoje ponude, naravno svu potrebnu dokumentaciju sutra do 16 sati. Ali i samom zasjedanju ad hoc komisije kao i federalne vlade prethodilo je to što danas nije potpisan očekivani ugovor između Zavoda za javno zdravstvo i spomenutih dobavljača MGM Farma i Krajna Grupa. Kazali su iz Zavoda, nedostaje velika količina dokumentacije. Naročito kada je u pitanju MGM Farm, kažu Krajna Grup, uradila je veliki dio posla, ali nije poslala ono glavno. Kada bi bila tačna isporuka vakcina i koje su količine u pitanju? Istina, iz Krajna Grupa danas se nisu željeli oglašavati, ali jeste vlasnik MGM Farma tražio od nadležnih danas produženje roka za 48 sati za prikupljanje i dostavljanje dokumentacije, ali evo, nadležni su rekli, rok je sutra u 16 sati, što znači da njegovim zahtjevima se nije udovoljilo. Novost je ta, kazala sam, u priču se uključuju i novi dobavljači, tu su već imena poput Bosna Lijeka, Medimpeksa, Tuzla Farma. Za sve njih zajedničko je što je rok za dostavljanje dokumentacije sutra u 16 sati. Nakon isteka tog roka očekujemo da će ponovo biti sjednica ad hoc komisije za nabavku vakcina, a potom i vanredna ponovna sjednica Vlade Federacije. I evo, nadati se da će nakon svih ovih procedura konačno i krenuti se u prvu direktnu nabavku vakcina za područje Federacije, za njene građane, u prvom redu zdravstvene radnike. Za ovo javljanje sada toliko.